قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Drago mi je da opet vidim ova bratska lica koja su došla ovdje večeras isključivo zbog jednog razloga, a to je da Allah bude zadovoljan s njima i da čuju nešto o Allahu i njegovom poslaniku i da se inšallah okoriste. Niko ovdje nije večeras došao tražiti nekako dugnaločko zadovoljstvo. Niko večeras ovdje nije došao želeći da priskrbi sebi neku materijalnu dobit. Nego su inšallah ovdje svi večeras došli da osjete taj ahiretski život. Odnosno nešto što će im popraviti, poboljšati njihov status na ahiretu. I upravo se sklonili ovdje pod okrilje meleka, jer kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao u vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi ima Muslim od Abu Hurajre: فَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ. Kad god se sakupi grupa ljudi od kuće od Allahovih kuća, učeći i međusobno proučavajući Kur'an, odnosno sakupuje se sa ovim razlogom na bilo koje mjesto, da uzučavaju nešto od Allahove vjere, da čuju nešto od Allahove vjere, إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ, na njih se spusti smirenost, وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةِ, i prekrije ih Allahova milost, وَحَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ, i meleci natkrile ovakva sila svojim krilima. Mi znamo, došla je potvrda u Koranu i vjerodostojnim hadisima, da je Allah tabaraka wa ta'ala stvorio mimo nas i druge svjetove, a da je jedan od tih posebnih svjetova svijet meleka, i da ih je Allah stvorio sa krilima, da imaju krila. Pa nam to govori u svojoj plemenitoj knjizi kad kaže da melek je stvara sa po dva, sa po tri, sa po četiri. A onda poslanik sa osadljom kaže da melek Džibril ima 600 krila. Ali ogroman je broj meleka. U predaji o Mirađu, kad je poslanik sa srlem uspeo se iz Bejtul Maqdisa ka nebesima, stoji da je došao do Bejtul Ma'mura, a kaže u njega svaki dan dođe 70.000 meleka, otavafe oko Kjabe meleka i zatim više nikad u sudnjeg dana ne dobiju priliku da otavafe. Znači dnevno 70.000 meleka. I tako ako je Allah stvorio ogroman broj meleka. Ogroman broj meleka. Takvi meleci tragaju za ovakvim sjelima, ovakvim druženjima, da bi svojim krilima nadkrili ovakve insane. Ali to nije glavna počast. Glavna počast je spomenuta na kraju. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَ عِنْدَ, i Allah ih spomene kod onih koji su kod njega. Da Allah spomene ljude koji dolaze na ovakve halke kod onih koji su kod njega. A ko je kod njega? Opet meleki. Najčasnija stvorenja koja Allah ikad stvorio, najposebnija stvorenja koja Allah ikad stvorio, to su časni meleki. Samim tim ljudi koji dođu pod okrilje ovakvih druženja, želeći samo Allahovu nagradu, tražeći samo Allahovu tebareke ve taala zadovoljstvo, mogu inšallah se raduju i da je ovaj hadith radosna vijest za njih. Radosna vijest za njih. Ovo je kazao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovo nije neka izmišljena bajka koju neko napisao. Nego mi muslimani često vjerujemo da je ovo ovako. I da su meleci sad ovdje, i da su otkrili ovo sjelo. Zbog čega? Upravo zbog ovog što sam ti kazao, to smo došli imali Allaha ovdje. Nismo došli ovdje da bi nešto od dunjaluka se priskrbili, zaradili i tako, ne. Isključivo zbog toga da Allah bude sa nama zadovoljan. I upravo ću ja govoriti o jednoj stvari koja je vezana direktno za Kur'an. Odnosno ihsan ili dobročinstvo koje Allah spominje u Kur'anu na mnogo mjesta. Na mnogo mjesta. Šta je ihsan? Kad ovako pitaš vjernike šta je ihsan, otprilike oni znaju, jel? Uopćeno, šta je ihsan? Čuli su za islam, iman i ihsan. Allah govori u Kur'anu o ihsanu. Na mnogo mjesta u Kur'anu Allah spominje riječ el ihsan. Zatim spominje riječ el muhsinin. Muhsinini i ihsan.
U prostom prijevodu ihsan kod nas prevodi se kao dobročinstvo. Međutim, to je falčan i krnjav prijevod. Nije ihsan samo dobročinstvo. Obzirom da je dobročinstvo misaona imenica u našem jeziku, malo je nejasno. Samim tim moramo i mi malo drugačije definisati. Pa kada je ihsan da radiš i činiš ono što ti je naređeno na najprimjerniji mogući način. To je ihsan. Da upotpuniš stvari onako kako su naređene. Da ih odradiš onako kako treba, na najprimjerniji i najuljudniji, najbolji mogući način. A to ti je ihsan sad u svemu. Hele, nije samo ihsan prema, nego ihsan je širok pojam, izuzetno širok pojam. Koja je vrijednost ihsana, to nam najbolje potvrđuje Allah u svojoj plemenitoj knjizi. Gdje Allah govori o ihsanu u svojoj plemenitoj knjizi. Kaže gospodar svjetova da je prva stvar vezana za muhsinine, odnosno oni ljudi koji kod sebe imaju osobinu ihsana, to su muhsinin, dobročinitelji. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Činite ihsan, Allah zaista voli one koji su muhsinini. Namjerno ponavljam riječ muhsinini, ne dobročinitelji. Zašto? Zato što kod nas treba da se ustaljuju ove arapske riječi, kuranske riječi. Zapamti, nije umijeće u korištenju stranih izraza. Danas su nam malo poremetili te vrijednosti skroz. Pa nas smatraju da smo obrazovani ako znamo koristiti latinske i engleske riječi. A smatraju nas da smo nazadni, da smo se vratili u 7. stoljeće ako koristimo arapske riječi. To nas žele malo poremetiti. Ali zapamti da je sav hajr u tome da se upravo koristi arapske riječi, a ne latinske i britanske riječi. Nego da se koriste riječi koje Allah koristio u Koran zarad bereketa. Jer gospodar svjetova to spomenuo u svojoj knjizi, da mi trebamo naučimo sebe, odgajamo i našu djecu da koriste upravo te izraze, kuranske izraze. I da ga nauči šta znači taj kuranski izraz. Jer jedan arapski izraz, ili muhsin, recimo, muhsinin, ovaj koji je spomenut u ajetu, ima daleko veće značenje od običnog i najobičnijeg prijevoda i od dobročinitelja. Samim tim potrebno je da se mi naučimo šta je muhsin i onda koristimo riječ muhsin svaki put, jel, u narodu. Kao što koristimo ostale riječi, jel, koje su prisutne u našem vokabularu, a koje su stranog porijekla, kad kažem strano mislim na arapskog porijekla, u smislu da kažemo saf, da kažemo džuma, da kažemo ezan i tako dalje. To su sve strane riječi, odnosno arapske riječi, mi ih koristimo, ustale se kod nas, neki sad nastoje da to maknu, jel, da pomaknu, pa čujemo, jel, poredate se u molitveni redove, dođite, zaborio sam na sabornu molitvu, ako nije, sabornu molitvu jest, skupite se na sabornu molitvu i tako. Odnosno džumu i poredati se u safom. Ali mi nećemo da budemo ove sorte ljudi. S ponosom kažemo, mi ćemo da koristimo arapske izraze, pa tako, jel, uzmi ovo kao savjet, da koristiš arapske izraze gdje god je to moguće i da svoje dijete odgajaš na korištenje arapske izraze. Ja znaj da će arapski jezik naslijediti sve ove jezike. Da će arapski jezik biti jezik stanovnika dženeta, da je poslanik sa sada govorio arapskim jezikom. Samim tim, nama je ponos da govorimo arapskim jezikom i da koristimo ove izraze. I ne ošćemo suopšte malim. Jedan digresija na ovu temu. Zašto muslimani danas oponašaju ove jake? Samo zbog jedne stvari. Zato što se ošćaju malim, imaju kompleks te manje vrijednosti. Kad je Umar ibn Khattab htio da vidio da mu treba kalendar, naime 17. godine po Hidžri, muslimani nisu imali kalendar nikakav. Nemaju muslimani kalendara uopšte. Dva insana se spore i dođu pred Omer ibn Hataba i kaže ovaj jedan, o halifo, ovaj je obećao da će mi vratiti dug u Šabanu, a sad je već Ramazan i nije mi dug vratio. Pa kaže Omer, jel da poslušaj drugu stranu? Jel tako? Kaže ovaj, jes, tako je, ali ja sam mislio Šaban sljedeće godine, a ne ovi. I Omer kad je to čuo vidi da oba mišljenja imaju utemeljenje određeno. Ovaj misli ovo, onaj ono, nisu definisali godinu. I onda je Omer okupio svoje ashabe, on je najučeniji među njima, i kazao im treba nam kalendar. Treba mi svoj kalendar. Šta ćemo uzeti kao prekretnicu od koje ćemo mi računat vrijeme? Zašto Omer ibn Khattab nije kazao, evo ovi gore Bizantici, ovi ovamo Perzijanci, imaju kalendare, oni su već civilizacije godinama unazad. Oni imaju svoje kalendare. Zašto mi ne prekopirali njihov kalendar? Oni imaju kalendar, mi ga sam prekopiramo i mi ga koristimo. Šta se djelom imamo zamisliti? Kad si jak i moćan, nikog ne kopiraš. Nemaš, ne ugledaš se nikog. Zašto? Zato što Omer ibn Khattab već kuca na vrata Jerusalema.
Zato što Halid ibn Walid već zadao smrtonosni udarac Perzijskoj imperiji. Kleca, krvari, gotovo. Hele, zna Omer da je on sad glavna sila na Dunjaluku. I nema više potrebe da se osvrće na ove male, dojuće velike imperije. Gotovo, sad smo mi stupili na scenu. I kad si jak i moćan, tad ne gledaš u drugi. A kad si sitan, bijedan i jedan, uvijek gledaš što drugi rade, pa ti to kopiraš, misliti da ćeš huditi i postati veliki, jak i moćan kao što su oni. I koga danas muslima najviše kopiraju? Amerikance. Ovi gore, Evropljane napredni, Britanci, Francuzi, njih muslimani kopiraju. Zbog čega? Zato što su osjećaj inferiorni. Musliman osjeća neku inferiornost, jel pogledaj ni Arab kako su jak, vidi znaju engleski jezik, pričaš. Gledaj mi nuklearne oružje, ovako i nako i svašto je. E, ali mi njih kopirat ne bili mi slučajno postali jaki. E, neće nikad tako postati jak. Jačina je upravo ovome, vraćanju na Allahu knjigu, u spoznanju kuranskih ajeta, u razmišljanju o kuranskim ajetima, pa jedan je od pojma o kojem ja večeras govorim, a to je ihsan. A to je ihsan. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah voli one koji su muhsini. Ovaj ajet bi bio sasvim dovoljno da se o njemu priča nekoliko sati. Jer Allahova ljubav, cilj svakog vjernika. Allahova ljubav, to je konačni cilj svakog insana koji vjeruje u Allah, da ga Allah zavoli. Da ga Allah zavoli. Jer nije umijeće i uspijeće u tome da ti zavoliš Allah. Jer kad bi tebe sad ovako neko i pitao, ti bi već njemu kazao da voliš Allah. Iako postoje određeni znakovi koji ukazuje da li je tvoja ljubav iskrena ili neiskrena. Ali znaj dobro da je glavnica u tome da tebe Allah zavoli. Da tebe gospodar svjetova zavoli. Kao što je došlo u hadisu od Abdullah ibn Omera kod Buhari i kod muslima. O tome da kada Allah zavoli nekog od svojih robova, pozove Džibrila. I kaže mu, o Džibrile, ja sam zavolio tog i tog roba, pa ga ti zavoli. Pa ga onda Džibril zavoli. Džibril ga zavoli. A zatim Džibril pozove stanovnike nebesa i kaže, o stanovnici nebesa, odnosno o meleki, Allah je zavolio tog i tog roba, pa ga i vi zavolite. A zatim mu se upiše kabul ili prihvatanje među ljudima na zemlji i onda je taj Allahov rob siguran. Siguran od Allahove kazne. Siguran od svega onoga što ga može sutra snaći. Ali najveća počast koju mu Allah da takvom insanu jeste ono što mu ubrizga ovdje u prsa, a to je taj rahatluk i osjećaj zadovoljstva sa uputom. To je glavni produkt. To je glavni produkt kad Allah zavoli, da ti gospodar svjetova od tvoja prsa da rahatluk. Jer ti vidiš da mnogi ljudi bježe od stvarnosti. Bježe. Evo, sad je prošla ova nova godina. Vidite, mnogi bježali od stvarnosti. Hajmo pobjeći iz ovog svijeta. Barem ćemo tu jednu noć što više popit, nadrogirat se i tako. Udaljit ćemo se od zdravog razuma da zaboravimo koliko smo nesretni. A onda sutra, kada opet nam se svijest malo vrati, osjećat ćemo tešku gorčinu u prsima. Ali mi ćemo to opet pokušati zaliječiti. Kako? Bijegom od stvarnosti. Vjernik nikad ne bježe od stvarnosti. Vjernik je u konstantnom rahatluku. Pa čak i kad mu se desi nešto loše, on zahvaljuje Allahu i osjeća rahatluk. Osjeća veliku dozu rahatluka u prsima. Jer zapamti ovo srce koje ti nosiš u grudima. To je gospodar svjetova stvorio. Gospodar svjetova ga stvorio. On je onaj koji upravlja tim srcem. I on je taj koji zna šta mu treba. I on je taj koji zna da to srce nikad ne može naći zadovoljstvo bez pokornosti njemu. Zato je onaj ko dobije uputu, koga Allah počasti, da ga okrene na stazu, da ga dozove sebi, da osjeti ono zadovoljstvo kad padne gospodaru svjetova na seđdu. Taj nek dobro čuva tu uputu, jer to je spas. Kako na dunjaluku, tako i na ahiretu. Jer takvog je nadat se da će ga Allah zavoliti. Kao što je rekao u Koranu ovdje, u ahsinu, inna Allaha yuhibbul muhsinin. A Allah voli ove koji su muhsinini. Kažem ti da mnogi ljudi govore da oni vole Allaha. Međutim, lažu, nažalost. Veliki broj njih laže. Spominju Allah i kao ja volim Allah, ja volim Allah. Prava ljubav se manifestuje u činjenju dijela. Prava ljubav se vidi, opipljiva je. Gotovo da se može materializovati da je zarežeš, toliko je jaka ta prava ljubav. Osjeti se. Prava ljubav poluči ljubomor na gospodara svjetova.
ogromnu dozu ljubomorja. Dakle, onaj koji voli Allaha istinski, smeta mu da se gospodar njegov vrijeđa. Izuzetno mu smeta da se njegovom gospodaru pripisuje dijete. Tu njegovu ljubav nadvisuju sve ostale stvari dunjaličke. Ti si mi komšija, ovaj, onaj. Nek si, alhamdulillah, što se tiče medljudskih odnosa, ja ću te paziti, poštovati, nikakvi problem. Ali što se tiče ubjeđenja mojih u prsima, halal ćeš, ali ja ne mogu prijeći preko toga. Ispusti se na tako niske grane da ti čestitam vrijeđanje moga gospodara. Gospodara koji stvorio i tebe i mene. Ali vjernik koji istinski voli Allah, nikad ne posustaje. Nikad u ovom segmentu ne posustaje, nikad ne poklekne. Ni zbog jedne dunjaličke koristi. Ili više ni. Zato znaj da istinska ljubav prema Allahu ima svoje plodove koji su vidljivi. Jedan od glavnih ovih plodova je ljubomora. Da si ljubomoran na Allah. Da si ljubomoran na Allah. Da te vrijeđa kad neko vrijeđa Allah. A kad si ti ljubomoran na Allah? Odnosno, kad za Allah pravo istinski zavoliš? Kad ga spoznaš. Tu je odgovor. Samo oni koji istinski spoznaju Allah, on je Allah zavoli. Jer gospodar svjetova kaže u svojoj plemenitoj knjizi: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ. A oni nisu spoznali Allah pravom spoznaju. Ne znaju ko je Allah. Ne znaju ko je gospodar svjetov. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A cijela zemaljska ova kugla u pesnici njegove bit će smotana na sudnjem danu. Cijela zemaljska kugla. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ. A nebesa ova će biti smotana kao što se smota list papira u njegovoj desnici. Na drugom mjestu kaže Allah: يَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءَ كَطَيِّ سِجِلِّ لِلْكُتُبِ كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُ. A na dan, odnosno sudnji kijametski, kad smotamo papir, nebesa kao što se list papira ovako rola, tako ćemo smotati nebesa sva. وَعَدًا عَلَيْنَا. Obećanje od nas. Na drugom mjestu kaže Allah, Allah ne krši svoje obećanje. Ali onaj ko spozna Allah i njegova prava svojstva, tek tada ga zavoli. Tek tada pokuca. I onda osjeti u srcu da voli gospodara svjetova. Takav jedva čeka da se osami sa Allah. Onaj ko voli Allah, on voli osamljivanje sa Allah. I nema posebnijeg ibadeta od osamljivanja sa Allah. Možda najposebniji ibadet jeste da se čovjek osami sa svojim gospodarom. Kao što se osami nekad Allahu rob, da hoće da pobjegne od ljudi, da učini neki grijeh, pa ga taj grijeh onda nagriza i teško mu pada. Isto tako, ako se osami sa svojim gospodarom, zatvori se da ga ljudi ne vide, da nema u njegovom prisustvu sinova Ademovih, da otvori Allahu tebareke ve taala knjigu i da čita ove ajete koji govore o Allahove veličini. Da čita ajete koji govore o Allahovim svojstvima. Huvallahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi wash-shahada. Da čita te stvari iz Kur'ana. Malo Kur'an, pa malo prijevod. Tada srce ushićeno mora zatreperti. Tada srce, nekom sana. Dobro. Tada srce osjeti da ima gospodara koji ga je stvorio. I tad srce se oslobodi svi ovih dunjaličkih sprijega i uroni onaj rahatluk koji dolazi sa onim što ti gospodar svjetova obećao. Tek tad. Sve ovo ostalo, zapamt, nije vrijedno više. To je najposebniji ibadet. Najposebniji. To je ta doza ihsana u ibadetu. A ako to čovjek ostvari, inna Allahi hibbul muhsini. Allah voli ove koji su muhsini. Allahi šta? Voli. Dalje nam Allah kaže o vrijednosti ihsana da je on sa muhsininima. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. A zaista je Allah sa muhsininima. Uz ove koji su šta? Muhsini. Allah je tu uz njih, blisko. Osjećaju Allah u prisutu. Osjećaju uvijek murakabe. Murakabe ili nadzor od gospodara svjetova. Ne mogu izbjeći.
ni tamo ni vamo, uvijek je Allah tu. Osjećaj. I jedna od zadnjih stvari koja je posebna, ako je Allah govori, jeste da je Allahova milost uz muhsinine. Allahova milost je šta? Uz one koji su muhsini. Allahova milost je koji su muhsini. Allahova milost je, i svojstvo Allahove milosti je jedno najposebnije Allahovih svojstava. Jedno nama najdražih svojstava. Jedno nama, nama ljudima je jedno najdražih svojstava. Zašto? Zato što nam to svojstvo garantuje Allah oprost. Zato što nam Allah potvrdio da je, kad je stvoreno pero, napisano, kao što stoji u hadisu kod Buharije, inna rahmeti sebe kad gadabi. Neki kažu da stoji napisano na aršu. I da je to maudun inde. Tematika koja je gospodara svjetova, uzdignuta iznad arša. Zaista moja milost nadjačava moju srđbu. Inna rahmeti sebe kad gadabi. A zatim hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je milost stvorena u stotinu dijelova, jedan dio spušten na zemlju, znate to inšal. Jedan dio samo na dunjalk. Sva ova milost koju ti vidiš oko sebe od tog jednog dijela. Inna rahmatallahi qaribu min al-muhsinin. Zaista je Allahova milost blizu muhsininima, oni koji su muhsini. To je što se tiče kuranskih izraza i vrijednosti o ihsanu. Koja je nagrada koja pripada muhsinima? To Allah jasno naznačio u svojoj knjizi. Hel jazaul ihsani illa al ihsan, kaže Allah. Nije li nagrada za ihsan nešto drugo osim do ihsan? Ihsan, zapamtit će te susrest ihsan na drugoj strani. Ako budeš muhsin, i prema tebi će ljudi biti muhsini. To gospodara svjetova potvrdi. Kaže Allah na drugom mjestu, wa senazidul muhsinin, a mi ćemo povećat muhsininima. Njima ćemo dat više. Oni koji su muhsini, njima ćemo inšallah dat više. A najposebnija vrsta ihsana, ihsan, je prema kome? Dobročinstvo prema rodbini. To je ihsan u kojem Allah posebno govori u svojoj knjizi. Ovo sve što sam ti sad kazao, to je uopćeno ihsan. Međutim, najposebnija vrsta ihsana je upravo ihsan prema roditeljima. Nekoliko mjesta u svojoj knjizi, gospodar svjetova spominje, وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Odmah, nakon što spomene osnovnu i glavnu naredbu, da se ne obožava nikom mimo gospodara svjetova, kaže وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. A prema roditeljima činite, budite muhsini, činite dobročinstvo prema roditeljima. Jedne prilike Abdullah ibn Abbas su njegovi učenici upitali, kaži nam šta je to ihsan? Kaži nam šta je to ihsan, dobročinstvo prema roditeljima. Pa je on kazao, dobročinstvo prema roditeljima je mnogobrojno. Širok je to pojam. Pa su onda mu rekli, kaži nam šta je suprotno tome. Ako je ihsan, dobročinstvo prema roditeljima, suprotno tome je nepokornost prema roditeljima, neposlušnost roditeljima. Pa im kaže Abdullah ibn Abbas, kada bi čovjek stao iznad svoga oca i otresao prašinu sa svog odijela, a onda prašina pala na njegovog oca, to bi bila nepokornost prema ocu. Grijeh. Ovo se prenosi od Ibn Abbas. Čovjek šta? Trese prašinu na babu. To je najmanja vrsta ili grijeh prema roditelju. Rijetki su oni koji čine ovakav grijeh. Da otresu prašinu na oca. Većina ih čini veći grijeh. Puno veći grijeh. Puno veći grijeh, subhanallah. Zaboravili će ovaj kuranski ajet, hel jazau lihsani illa lihsan. Ono što uradiš, tako ti se vrati. Nagrada za ihsan je samo ihsan. Jedan događaj koji se zbio nedavno je jasan dokaz i primjer da se ihsan ili nepokornost halali uvijek čovjeku vrati u istoj mjeri onako kako bi bio nepokoran. Kaže jedan insan koji se oženio, a zatim mu majka njegova preselila, ako što je ušla u pozne godine svog života, a on zasnovao svoju porodicu, već živi u svojoj kući, njegov babo ostao sam. Pa je onda odlučio da svog babu dovede kod sebe kuće. Pa kad se to desilo, njegov otac koji je počeo da živi s njima u kući, onako kao što to većinom i stari ljudi rade,
Ošćan se kao u svojoj kući, obzirom da je njegov sin, njegova snaha, njegova unučad, počeo da onako bude malo zajedljiv, jel? Otvori frižider tamo, komentariše ovo, ovo, što niste ovo, ovako, jel, stari insan. I naravno to malo prekipi, jel, ono njegove mladi. Kaže, kad bi ti njega mako u mulhak, Arapi kad prave kuće, naprave sa strane kuće ili na stropu kuće nešto što se zove, kod nas bi taj mulhak bio nešto poput verande i tako, jel, predsoblja, ali to je jedna mala sobica, obično namijenjena za slugu, koja ima samo sobu i jednu malu banju. Kad bi ti, kaže, njega mako u mulhak, da živi u tom mulhaku, a mi ćemo njemu svakodnevno nositi hranu. Mi ćemo mu svakodnevno nositi hranu. Pa onda sin priđe svom babi i kaže, on tako, jel, kad bi, šta misliš da ti priđeš u mulhak, bit će ti rahatnije, bit ćeš sam i tako, jel, nije loše ni tamo i ovako. Kad nije loše, jel, što ti nisi otišao tam da živiš. Ali ne, kaže, mi ćemo tebe tamo i otac se složi. I priđe otac u taj mulhak. Ova njegova snaha ili supruga od ovog našeg sahibije odredi jedan tanjir u koji je stalno stavljala hranu i nosila kod svog tog sekra. Jedan tanjir, odnesu mu hrane, nalo se des da taj tanjir ostane kod njega prenoći, da ostane neopran sutradan i tako. Iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, do iduće godine kad je babo preselio. Kaže ovaj insan, kad smo ga završili dženazu i kad smo ga ukopali, kad se sve završilo, on sam ja otišao sa svojim sinom u sobu u kojoj je babu živio. Ovaj mulhak. Otišao sam u tu sobu i sjeo na krevet. I osjetio sam vonj. I primijetio sam da se nije čistilo dugo. A sad primijetio kad je babu otišao. Babu već otišao u kabur. Sad bi on možda i poželio da se babo vrati. Jel? I da ga zagrli, i da halal traži, i da kaže, poradit ćemo mi tebi ovo i tako. I dok je tako razmišljao, krene da skuplja ono što je ostalo od ostataka, jel, odjeće i tako, da iznesu van, a njegov sin uzme onaj tanjir koji je stavio i stavi pod pazuhu. Pa mu kaže, otac, ne ostavi taj tanjir, ćemo mi, inša Allah, baciti. Kaže mu sin, ne. Ja želim da sačuvam ovaj tanjir, pa inša Allah kad ti babo ostariš, da ja tebi njega hranu donosim. A onda sam kaže, ja si ovaj počeo plakati. Ovo bila direktna kazna od Allaha. Ovo dijete moje malo kad je 10 godina, ne razumije on uopšte. On stvarnost ne konta. Ali vidio da je on babi svom u tom tanjir nosio, pa misleći da je to to. Pa kaže, sačuvat ću ja ovaj tanjir, jel? Da mogu ja tebi inša Allah donositi hranu kad ostariš babo. Ovakvih priča je mnoštvo, da se u kukulu validen ili nedobročinstvo prema roditeljima, neposlušnost prema roditeljima, nepokornost prema roditeljima, često ljudima vrati i obije o glavu na njihovoj djeci poslije, da njih djeca ne poštuju i tako dalje. Ali ovo je što se tiče nepokornosti prema roditeljima. S druge strane, ihsan prema roditeljima isto se vraća kao ihsan. U smislu da čovjek koji je muhsin, koji radi dobra djela prema roditeljima, prema majci posebno, da ga Allah nagradi, da ga Allah nagradi u istoj toj mjeri. Jedan isti događaj koji se zbio u Saudijskoj Arabiji jeste situacija u kojoj jedna žena koja se udala ostala vrlo rano, vrlo mlada bez svog supruga. A zajedno sa njom ostao njen sin, trogodišnji sin Muhammed. Ostao sa njom trogodišnji sin Muhammed. Pa kad je ostala bez svog supruga, ona je odlučila da se pobrne za to dijete, kao što i svaka majka. Pa je, kad je Muhammed odrastao za školu, uputila ga u školu, završivši osnovnu školu, kaže Muhammed, kad sam bio šesti razred, bio sam najbolji učenik u razredu. Pa je onda moja majka meni kod kuće privredila kao nešto poput zabave, male, neke proslave, jel, da nešto pojedemo, da se malo proveselimo i tako. Da me nagradi za taj moj uspjeh u školi. A onda najveće je kad me polegla da spavam i sjela pored mene da me pokrije, ja sam joj kazao, majko, ja kad umrem, ja ću kazat babi da si ti bila dobro prema meni. Da si ti prema meni dobro, fino ponašao. A
Onda su godine prošle i Mohamed odrasta. I kad je krenuo u školu, na fakultet, majka je, da bi ga školovala i platila mu školu, kupila šivaču mašinu da šije određenu odjeću, stvari, kako bi to prodavala i kako bi on imao, kako bi oni u stvari imali od čega da žive. Kaže Mohamed, jedne prilike sam se vratio s fakulteta i zatekao sam majku kako spava na onom platnu koje je bilo ispred nje. Gledam, zaspala. Umorila se radeći i zaspala. Vidjevši u takvom stanju, odlučio sam da napustim fakultet i da se zaposlim, kako bi nam olakšao, odnosno kako bi ona prestala da radi. Pa sam sutra otišao tražim posao, nisam otišao na fakultet. Međutim, majka je vidjela da ja ne idem više na fakultet, pa me pitala šta je, pa sam joj kazao. Tako i tako. A onda ona zahtijevala od mene da se vratim na fakultet. Kazaš mi, vidi, idi na fakultet, jer kad završiš fakultet, inšallah, poslije ćeš moći da se zaposliš. Poslije ćeš moći da se zaposliš, a čim se ti zaposliš, ja ću ove stvari kutarisati ih se i ako Bog da, ti ćeš nas zadržavati. Pa kaže, tako i bilo. Tako i bilo. Nakon što sam završio fakultet, uz Allahovu pomoć dobio sam posao odmah. I to dobar posao. I prvi mjesec sam, kaže, proveo u razmišljanju kako da nagradim svoju majku. Kako da je nagradim za sve one godine koje ona uložila sad u meni. Da li da je negdje odvedem? Da li da je nešto kupim? I u tom, kaže, razmišljanju čuo sam da je neko pao u sebi. Pa sam izišao i vidio da moja majka je blijeda sva. Preblijedla. A onda sam je podigao i vidio da ona, jel šta? Ama pala u nesvijest, ali izgubila svijest. Pa sam je poveo do bolnice. Ostala je tu noć u bolnici, a ja sam se, kaže, vratio kući i sutradan odšao na posao. Na prvoj pauzi sam posjetio bolnicu, a onda me, kaže, dočekala vijest na odjelu sabur. Tenčar koji, kaže, tu radio, kazao mi je o saburaj. Tvoja majka je preselila. I onda on kaže, tad se dunjaluk srušio za mene. Kao da više dunjavuka i nema. Nema majke više. Koja je vrednost dunjavuka ako najme nema majke, kaže. Majka presela. Sve one godine koje je uložila u mene, majke više nema. Majka se vratila svome gospodaru. Tada je, kaže, ona moja plata postala mizerna i bezvrijedna. U mojim očima više nije imala pravu vrijednost. Jer nisam uspio da je podijelim sa svojom majkom. Nisam uspio da je vratim. Međutim, tad sam se, kaže, ja odlučio da ću jednu četvrtinu te svoje plate i te i svake naredne odvajati u vakuf za svoju majku. Odvajati u vakuf za svoju majku. Dakle, 25% od plate. Svaki mjesec. Pa sam, kaže, sprva određene stvari kupovao, jel, da uvakufim, a onda sam vidio da u svakoj žami, u svakom mešću imaju one garlade ili rasladni uređaj za vodu. Pa sam odlučio da te stvari kupujem, jel, da bi ljudi koji dolaze u džamiju pili vodu. I tako sam, kaže, radio godina. Uvijek i nikad nisam posustao. Uvijek jedna četvrtina za majku. Zašto? Zbog onog što ona dala za mene. Umeđu vremenu sam se, kaže, ja ju ženio. I dobio svoju porodicu, svoju djecu. Ali nikad nisam prestao da dajem jednu četvrtinu plate za svoju majku. I jednog dana, kaže, kad sam ulazio u džamiju, našu mjesnu džamiju u kojoj ja inače obavljam namaz, vidio sam da radnici montiraju rasladni uređaj. Pa sam, kaže, isti mah se razalostio, a i obradovao. Pomislio sam, ja rab, kako sam mogao mašiti ovu našu džamiju. Tolike džamije ja snabiram i rasladnim uređajima za vodu, a ovu našu sam mašio. Jer nisam obezbijedio rasladni uređaj za vodu ovu našu džamiju. A s druge strane sam pomislio, ja rab, vidi, ima još hajrli insana. Ima još hajrli insana koji se brinu za džamije i to je dobra stvar. Kad smo, kaže, klanjali namaz i kad sam izlazio iz džamije, prišao mi je imam mešhida i kazao, o Muhammed, da te Allah nagradi što si nam kupio rasladni uređaj za vodu. Sam ja kazao, ali nisam ja kupio rasladni uređaj za vodu. Kaže on, jesi, ti si nam kupio rasladni uređaj za vodu.
tvoj sin Abdulrahman nedavno je došao i donio pare i kazao, ja želim da kupim jedan rasadni uređaj za svoga babu. Evo pare. Evo pare. Kaže Muhammed, kad sam poslije sustrova Abdulrahmana, koji je tada bio prvi razred srednje škole, njegov sin Abdulrahman, prvi razred srednje škole, pitao sam ga, odakle ti pare? Kaže on, babo, otkad ja znam za sebe, ja vidim da ti za svoju majku kupuješ te stvari. I poželio sam da i ja uradim takav isti hajr za tebe. I ja sam sakupio, malo po malo, dok nisam sakupio dovoljnu svotu da kupim prvi razred uređaj za vodu. I taj sam nanijetio na tvoje ime. Da ti imaš od toga nagradu. Hel jazau il ihsani illa il ihsan. Nije li nagrada za dobročinstvo išta drugo od dobročinstva? Nije li nagrada za ihsan nešto drugo osim ihsan? Wallah, uvijek tako. Uvijek tako. A ovo je jedno od najposebnijih dobrih dijela, zapad, najposebniji ihsan. Ihsan prema roditeljima. Dok su živi, inša Allah, svi znaju kako da im se čovjek čini dobročinstvo. I tu nema posebne priče neke. Međutim, kad roditelj preseli, tada inša Allah, otvaraju se isto vrata za ihsan, zapamti. Nemoj zaboraviti da onaj koji izgubio svoju majku i svoga oca, da još uvijek ima veliku priliku da uradi veliki hajr za njih. Prije svega da dovi za njih. Zapamti da čovjek koji je u kaburu, da je dova nas koji smo živi, za njih poput da im neko osvijetli kabur. Zamisli da tebe neko stavi u jednu prostoriju, pola metra sa pola metra, i da je šta sva blindirana, i da je mrak u njoj. A zatim s vremena vrijeme ta se proširi, ta se sobica tvoja proširi i osvijetli. Zbog čega? Zbog dove onog tamo nekog insana s dunjaluka. A najpreće je da bude to tvoja vlada. Sada ti nemoj nikad zaboraviti da doviš za roditelja. Dok je živ, doviš za roditelja. A i kad preseli, doviš za roditelja. Valah, i nadajući se da je ovo taj najposebniji ihsan koji će te dovesti do dženneta. I ovo je jedno od prečica do dženneta. Dobročinjenstvo prema roditeljima. Jedno od najposebnijih dobrih djela. Pohrani to dobro djelo Allah robe. Pohrani ga kod Allah, kao zalog. Kad niko ne zna, uradi određen ihsan prema svom roditelju. Da niko ne zna da si ti to uradio. Kaže, ja rab, ovo dobro djelo, ja želim da uskladiš tim za sudnji dan. Jer kad uđe dan na sudnji dan, kažeš, ja rab, Allah, sam ja iskreno ono uradio za svoju majku. Ono što sam imao ja u džepu zadnjih 10 maraka, ti znaš, gospodara, sam ja otišao da je nju usrećim i kupio ono grožđe najskuplje od 6 maraka, na najskuplji sok i donio nju. I kazao, majko Bojro, počast se. Iako ti znaš, gospodaru, da ja više nisam imao svog imetka, a to sam uradio, te karruban ila Allah, želiti se približiti tebi, gospodar. Takva dobra djela, to su posebna dobra djela prema roditelja. Prema roditelja. Uz dovu, uz to da insan nastoji unijeti sreću u njihovo srce. To je jedan posebno dobročinstvo. Nije sve dobročinstvo materijalno, nije. Jer roditelj se plaho i ne osvrće na to materijalni šal. Ali se roditelj osvrće da mu uneseš sreću i zadovoljstvo u njegovo srce. Da se majka ne vrne, da joj se javiš kad skrineš na put, da joj se javiš kad stigneš, da joj pošalješ neku poruku. Nemoj gledat na ovo društvo kod tebe koji ti govori, ne vidi ovoga. Ne. Ti kažeš, ja rab, ja ovo radim u ime Allah. Ne zanima me što ćete vi reći. Nebitno je to da li imam 30 ili 50 godina ako je majka živa. Ona se i dalje isto brine, istim intenzitetom. Vidite. Zato se mora insan uvijek sjećati da je unošenje sreće u majčino srce, pogotovo u njeno srce, poseban vid ihsana. Poseban vid ihsana. I dove za njih, i dove za takve ljude. Irham huma kema rabbayani savira. O ovom ajetu, davno jednom kad sam ja upisao pravni fakultet, jedan insan, ne znam je li da isto zde, Bajro Golić se zvao, predavao nam je nešto tatih, taj jedan semestar. Jedna rečenica od njega me je mnogo zabolila. A to je da je kazao, bio je onako ohol insan u nastupu, da je kazao, sve ovo što imam, ja sam sam postigao. Nikad mi niko ništa nije pomogao. Pa ni moji roditelji, niko.
Jedna stvar mi je tad na um palo, svala. A to je, ko ti je davao onu cuclu, kad si bio malo? Koliko je puta majka sam podigla i stavila u tvoje usta? Koliko te puta pokrila na veći? Nebrojno mnogo puta. Irham huma kema rabbejani savira. Gospodaru, smiluj se ti njima sad, kao što su oni se smilovali i bili milostivi prema meni. I ta njena ljubav je bila ljubav koja ne očekuje povrat nikakvu. Zar da takvom insanu insan zaboravi? Da mu insan zaboravi? Allah, to je musibet. To su ti najveća džennetska vrata otvorena pred tobom i ti hoćeš da uđeš u džennet preko nekih tamo malih vrata. Eto i pred tobom velika džennetska vrata otvorena. Dobročinstvo prema majici. Ihsan. Inna Allahe yuhibbul muhsinin. Čini ovaj ihsan i nek ti naupane ovaj ajet. Da Allah voli one koji su muhsinini. Jer nemaš posebnijeg ihsana od ihsana prema majici. I kad god uradiš neko dobročinstvo prema majici, kaže inna Allahe yuhibbul muhsinin. Allah je lana al muhsinin. Allah je sa muhsinima. I da je Allahova milost blizu onih koji su muhsini. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini od muhsinina, od onih koji će biti dobročiniteli, kako prema roditeljima, tako i prema onima koji ih okružuju, da nam oprosti grijeh, da nas uvede u džennet. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.